U Gradskom udruženju penzionera kažu da su ostale male količine ogrevnog materijala koji se preko njihovog udruženja može nabaviti na 9-mesečnih rata. Do sada je ogrev poručilo njih 797, što je oko 3240 kubika, odnosno tona ogreva. Udruženje penzionera ogrev nabavlja direktno od rudnika, pa je cena tone sušenog uglja 13400 dinara, sirovog uglja 6800, dok je kubik drva 6300 dinara. Iz udruženja kažu da je većina ogreva već isporučeno, a da će ga do kraja jula dobiti svi. Mi smo skoro ispunili naše količine. Jedino kod drva još imamo svega 349 kubika, kod sirovog uglja samo 65 tona i to je to. Mi smo druge količine dobili, ispunili i isporučili našim klijentima, našim sugrađanima. Gradsko udruženje penzionera ima svoj objekat u Soko Banji. Ovo odmaralište raspolaže sa 40 ležajeva, a na raspolaganju je članovima udruženja do oktobra. Svi koji su zainteresovani mogu boraviti u banji, a cena sa prevozom za 10 dana iznosi 8800 dinara. Udruženje svojim članovima omogućava da ovaj odmor plate na 5-mesečnih rata. Odmaralište recimo za sezonu je 5500 za 10 dana i 3300 je prevoz. Tako da to nije puno, pogotovo kad se, pa puno je svakome kad plate, ali nije puno. I ljudi se jako, naročito ove godine, sve najpopunjeno, ceo kapacitet, ljudi su zadovoljni, prezadovoljni, imamo lepu bašu, puno cveća, imamo sanitarne čvorove, imamo, svaka soba ima televizor i to je to tamo. Gradsko udruženje penzionera broji 16.000 članova. Osnovano je 1946. godine, a članovi udruženja aktivni su u mnogobrojnim sekcijama, među kojima se ističe slamarska i sekcija šaha.